Odnosi Srbije i Republike Srpske promenjeni su od dolaska Aleksandra Vučića za predsjednika Srbije, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i istakao da se Vučić nije pojavio takozvano Kosovo, već bi bilo član Ujedinjenih nacija. Vučić je došao na već potpuno izgubljenu situaciju vezanu za Kosovo i Metohiju. Pre njega niko nije razmišljao da vrati status Kosova. On vraća Kosovo i Metohiju, on pokušava i pravi se Briselski sporazum. Dobija se zajednica srpskih opština kao jedan embrion kojim bi mogao da obezbedi status Srbima na Kosmetu, naveo je Dodik gostujući na beogradskoj Happy televiziji. Vučić je, ističe Dodik, promenio pozicioniranje Srbije na međunarodnom planu i obezbedio ekonomski rast zemlje. I Vučića pritiskaju. On dolazi u poziciju da je žrtva patriotskog odnosa prema narodu i Srbiji. Žrtva je toga što je izgubljenu poziciju za Kosovo pokušao da vrati, rekao je Dodik. Jedino je Vučić uspeo, kako je istakao Dodik, da vrati status Kosmeta na način da je zaustavio priznavanje samoproglašene kosovske nezavisnosti širom sveta. Predsjednik Republike Srpske je istakao da za razliku od prethodne vlasti u Srbiji, od Vučića nikada nije doživeo da neko u njegovo ime dođe i da mu govori šta treba da radi.